Ja sam Branislav Kostić, građanski inženjer, zaposlen u Energo Projekta Entel u okviru AG Biroa. Trenutno vršim funkciju šefa projekta na projektu tehničke kontrole i nadzora na izgradnji postrojenja ODG na termoelektrani TENT-A. Ugovor na ovom projektu između Energo Projekta Entela i IEP EPS je potpisan 1. oktobra prošle godine. Tiče se vršenja tehničke kontrole i nadzora na izgradnji postrojenja za odsumporavanje dimnih gasova u termoelektrani kod Tesla. Pružalac usluge zajedno sa Entelom i Rudarski institut. Projekat se realizuje u okviru sporazuma Vlade Republike Srbije i Japana, dok je sam ugovor o izgradnji postrojenja sklopen između EPS-a i konzorcijuma firmi koji predvode kompanije Mitsubishi Hitachi Power System. Projekat predviđa izgradnju objekata za odsumporavanje dimnih gasova blokova A3, A4, A5 i A6 snage po 350 MW. Također, izrada ovog projekta je u skladu sa paketom zakona o zaštiti životne sredine koji su stupili na snagu krajem 2004. godine, kao i zakon o ratifikaciji ugovora o stvaranju energetske zajednice Jugoistočne Europe, gde naša zemlja preuzela obavezu usklađivanja rada termoenergetskih postrojenja sa zahtjevima regulative EU u pogledu zaštite vazduha. Prema ugovoru između EP Entel i javnog preduzeća EPS, predviđeno je da Entel vrši proveru tehničke dokumentacije, tehničku kontrolu, kontrolu projekta za izvođenje i projekta izvedenog objekta, kao i vrši nadzora nad izgradnjom. Početak izvođenja radova je planiran za prvi kvartal 2019. godine, a rok izvršenja usluge je 60 meseci, koji uključuje garantni period od 12 meseci, to je period do dobijanja upotrebne dozvole. Sama tehnička kontrola između ostalog obuhvata proveru usklađenosti projekta za građevinsku dozvolu sa lokacijskim uslovima, zakonom, tehničkim normativima, standardima, normama kvaliteta, međusobnu usklađenost svih delova tehničke dokumentacije, ispravnost i tačnost tehničko-tehnoloških rešenja, kao i usklađenost sa prethodnim istraživanjem. Aktivnost nadzora će se vršiti u skladu sa zakonom o planiranju izgradnji, gde se prvenstveno vrši kontrola da li je gradnja u skladu sa građevinskom dozvolom, tj. Projektom za izvođenje, da li su ispoštovani rokovi, kvalitet radova, materijala, opreme, da li su ispoštovane sve mere bezbednosti zdravlja na radu i kontrola viškova radova, kao i pregled atestne dokumentacije za materijale i opremu. Stručni nadzor će se vršiti do pribavljanja pozitivnog izveštaja za tehnički pregled, tj. Upotrebne dozvole. Ugovor također obuhvata i minimum 2 obilaska godišnje u okviru garantnom periodu. Projekat je podijeljen u dve faze za izvođenje, to je planira se aplikacija za dve zastavne građanske dozvole radi efikasnijeg pribavljanja samih dozvola, to je da bi izvođač što pre krenuo sa realizacijom rada na terenu. Faze su sledeće. Faza 1 obuhvata sistem za preradu krečnjaka gipsa, gde se nalazi objekti za skladištenje krečnjaka, pripremu krečnjačke suspenzije, tretmana suspenzije gipsa i dobijanje gipsa. Faza 2 obuhvata oblast apsorbera. Dosta dokumentacije se vrši u skladu sa podelom na dve faze. Glavni cilj projekta je smanjenje emisije sumpor dioksida na 200 mg po kubnom metru, kao i smanjenje nivoa fluorovodonika i hlorovodonika. Tehnološki postupak je takav da se dimni gasovi posle elektrostatičkog filtera uz pomoć booster ventilatora vode u apsorber i u okviru projekta su planirana dva apsorbera sa dimnjacima, po jedan za dva bloka. Za proces odsumporavanja u apsorber se dovodi pumpom voda, zatim suspenzija finom levenog krečnjaka i neophodna količina vazduha koja obezbeđuje kiseonik za odvijanje reakcije. Krečnjak se doprema iz postrojenja za pripremu krečnjaka, to je faza 1 na projektu. U reakciji krečnjaka, vode, kiseonika i SO2 iz dimnih gasova dobija se gips i ugljen dioksid. Gips će ići u postrojenje za proizvodnju gipsa, gde će posle sušenja biti spreman za prodaju ili će se pomešan sa vodom i pepelom odlagati na deponiju pepela. Prečišćeni dimni gas odvodi se iz apsorbera preko dimnjaka u okolinu. Prečnih hlažnih dimnjaka je 12,5 metra, a visina 105 metara iznad apsorbera. Visina svakog apsorbera biće 34 metra, a zajedno sa velikim dimnjakom na vrhu 140 metara sa osnovom od 24 metra u prečniku. Apsorberi su najveći u ovom delu Evrope i kroz jedan može da prođe 4 miliona kubnih metara dimnog gasa na sat. Prijem prečnika je previđen železnicom ili kamionima. Čista voda se obezbeđuje iz sistema rashladne vode blokova A3 do A6, tj. Filtracijom vode iz reke Sava. Kad postrojenje za odsumporavanje poče sa radom, postojeći dimnjaci u termoelektrani više neće biti u stalnoj upotrebi, tj. Ostaće u rezervi, a koristit će se samo u slučaju ispada i u startu bloka. Trenutno stanje na projektu je da je završena tehnička kontrola na fazi 1 i predata aplikacija za građevinsku dozvolu resornom ministarstvu i očekuje se izdavanje građevinske dozvole. Faza 2 je u početnoj fazi vršenja tehničke kontrole. S obzirom da se u zoni novoplaniranih objekata nalaze postojeće instalacije elektro, telekom i signalnih kablova, kao i vodovodne mreže, paralelno sa aktivnostima na tehničkoj kontroli je opočelo i vršenje nadzora od strane EP Entel,
nad izmeštenjem pomenutih instalacija. Na projektu sudeluje oko 50 licencijskih inženjera sa 26 različitih licencija. Verujem da će svi učesnici u novom projektu steći dragoceno iskustvo, s obzirom da je ovaj projekat s jedne strane tehnički izazovan, a sa druge strane predstavlja veliku ekološku investiciju u oblasti zaštite životne sredine i značajan je kako za Srbiju, tako i za čitav region.